Dobroveče, ja sam Marijana Vojnić-Rogić. Pratite informativnu emisiju Kroz grad koju počinjemo najvažnijim vestima. Pokrajinski sekretar za privredu, zapošljavanje i ravnopravnost polova Miroslav Vasin posetio privrednike na Paliću koji su dobili sredstva od sekretarijata. Održana radionica o marketingu i prodaji namenjena malim i srednjim preduzećima. Problem sa klimom na odeljenju hemodijalize privremeno rešen. Sinoć organizovan flash mob kojim je najavljen program obeležavanja Dana mladih. Policija zaplenila 95 mobilnih telefona. Iz Pokrajinskog sekretarijata za privredu, zapošljavanje i ravnopravnost polova u prvih šest meseci ove godine u Suboticu je upućeno oko 66,5 miliona dinara, istakao je Miroslav Vasin, resorni pokrajinski sekretar, prilikom današnjeg obilaska privrednika na Paliću korisnika pomenutih sredstava. Oko 16,5 miliona dinara je dodeljeno za podsticanje turizma Subotice i Palića, od čega je oko 7,4 miliona usmereno ka ugostiteljskim objektima za izgradnju ili unapređenje dosadašnjeg sadržaja. Pored toga, kroz nevladine organizacije podržan je veliki broj manifestacija na ovom području, napomenuo je Vasin i dodao da je preko 20 malih i srednjih preduzeća dobilo sredstva za kupovinu opreme. Očigledno je da novac koji se ulaže u razvoj turizma na Paliću i u Subotici nailazi na dobar prijem kod posetilaca, o čemu govori i porast broja turista u Vojvodini od 20%, u čemu Palić učestvuje sa skoro trećinom i sekretarija će svakako nastaviti sa podsticajima u ovoj oblasti, istakao je Vasin. Shvatamo značaj Subotice kao po ekonomskog pokretača cele autonomne pokrajine Vojvodine. I ako je jedan sekretarijat dao, znači, 65 miliona dinara u pola godine za Suboticu, onda je iznos koji je kompletna pokrajinska vlada dala zaista impresivan i može se reći da je Subotica, Subotička industrijska zona, Subotička mala i srednja preduzeća, Subotički turizam nešto što je naš prioritet. Podsjetit ću da je također zalaganjem pokrajinskog sekretarijata za privredu, zapošljavanje i ravnopravnost polova Palić ove godine dobitnik jednog od najvećih svetskih priznanja u oblasti turizma. Mi smo doveli delegaciju Fidžeta, znači udruženja turističkih novinara iz celog sveta u posetu Paliću. Oni su se ovde oduševili, zahvaljujući našim domaćinima. I Palić će ove godine dobiti izuzetno prestižnu međunarodnu nagradu Fidžeta, negde u oktobru mesecu. Ako vam kažem da je prošle godine Moskva bila dobitnik, grad Moskva tog priznanja, pretprošle godine grad Dubrovnik, da je pre nekoliko godina Dubaj i američki turistički centri su bili dobitni s tih nagrada, onda vam je jasno u kakvu porodicu destinacija turističkih ulazi Palić ove godine. Vasin je posetu privrednim subjektima, korisnicima pokrajinskih sredstava sa teritorije Palića, započeo obilaskom kafe-restorana Roadside, čiji vlasnici planiraju obnovu i otvaranje 8 apartmana do kraja godine, kao i unapređenje rada kuhinje. Pokrajina je pomogla ovo preduzeće sa skoro 1,7 miliona dinara. Jako puno će nam pomoći, znači imamo baš dosta klijenta iz inostranstva, znači jedva čekamo sobe da bude pripremljene i da očekujemo goste naše. Vila Milord, kao još jedno preduzeće koje je korisnik pokrajinskih sredstava, je tokom 10 godina u nekoliko navrata apliciralo za ista i ukupno im je odobreno oko 4,5 miliona dinara. Da pohvalim ovaj pokrajinu i ministarstvo, odnosno sekretarijat za privredu, jer nam je stvarno izašao u susret i mi smo dobili dosta sredstava u ovih 10 godina za renoviranje, dogradnju. Između ostalog vidjet ćete kasnije i ovu poslastičarnicu koju smo pre dve godine pustili u rad. Ovaj deo sredstava smo normalno dobili za opremu i za izgradnju, a takođe i za dobili smo jedna određena sredstva za toplotne pumpe koje smo ugradili pre 4 godine. Znači, apsolutno sve pohvale i mislim da je to i pravi put i način da privreda koja opet odvaja deo sredstava iz svog poreza nešto dobije nazad da bi opet uvećala svoj kvalitet rada i sve ostalo. Nakon obilaska privrednika, Vasin je u maloj gostioni održao sastanak sa turističkim poslanicima. Regionalna razvojna agencija Panoregije u nameri da pomogne pre svega malim i srednjim preduzetnicima u razumevanju tehnika marketinga i prodaje i primjeni istih u njihovim preduzećima, danas počela sa besplatnom dvodnevnom obukom na otvorenom univerzitetu. Ova dvodnevna besplatna obuka iz marketinga je deo standardnog seta usluga
koje svakako Panoreg ima u opisu svojih poslova koje obavlja. Osim ove obuke, održavamo i neke druge obuke na različite teme koje su finansijsko upravljanje, izvoznici prvi put, inovacije, informacione tehnologije, priprema za jedinstveno evropsko tržište i tako dalje. Sve te obuke su različiti broj dana, neke su 2 dana, neke su 3 dana, a osim ovih obuka koje sam navela, imamo i obuke za početnike u biznisu, odnosno one koje žele da otvore neke svoje firme. Te obuke traju 3 dana i za te obuke naši polaznici dobijaju sertifikate. Ova obuka je namenjena već ljudima koji posluju, koji imaju svoje biznise, malim i srednjim preduzećima i koji žele da nešto više nauče o tehnikama marketinga i prodaje. Obuka je osmišljena kao radionica, znači nije samo predavanje, nego je jedna interaktivna obuka gde ćemo raditi na konkretnim slučajevima i nadamo se da ćemo moći da radimo na konkretnim slučajevima firmi koje će se prijaviti na obuku, odnosno sa našim polaznicima. Ovo je obuka marketing i prodaja. Prvog dana ćemo se malo više fokusirati na marketing, na tehnike marketinga, segmentaciju tržišta, neke analize, istraživanja tržišta, odnosno odnosa sa potrošačima, a sledećeg dana ćemo se malo više baviti prodajom, odnosno tehnikama prodaje i nekim praktičnim savetima kako naši polaznici da unaprede svoje tehnike prodaje. Registrovala sam firmu pre 2 meseca i u saradnji sa Panonregom, eto, dobila sam poziv za jednu obuku o marketingu. Meni je to sve naravno novo i se iskreno nadam da će dobro doći i da ću moći iskoristiti u neke svrhe u budućem poslovanju. Firma se zove Sušeno voće, bavit ću se sušenjem voća i povrća. Mislim, kupljena je komora za sušenje voća i povrća i ja se nadam da ćemo raditi cele godine u kontinuitetu 365 dana, zato mislim sušiti i voće i povrće. Klima uređaj na odeljenju hemodijalize u opštoj bolnici se prošle nedelje pokvario, a bubrežni pacijenti nisu samo prošli kroz pakao jer temperature ovih dana dostižu i preko 35 stepeni, već im je i zdravlje bilo ugroženo, imajući u vidu da su skoro svi pacijenti na hemodijalizi sa teškim kardiovaskularnim oboljenjima. Razgovarali smo sa Zoranom Miškovićem, predsjednikom Udruženja bubrežnih invalida, i saznali da je problem u vezi sa klima uređajem privremeno rešen juče. Međutim, problem sanitetskog vozila kojim se pacijenti prevoze na dijalizu, koje nema klimu, još uvek nije, te se pacijenti do bolnice prevoze u nepodnošljivim uslovima. Da je hemodijaliza u opštoj bolnici zaista bila paklena od kada je klima na ovom odeljenju van funkcije, potvrdio nam je Mišković, koji je i sam prošao kroz, kako je rekao, ne samo mučnu, već i nebezbednu hemodijalizu, prilikom koje su pacijenti rashlađivani zastarelim metodama. To su nepodnošljivi uslovi. Shvatite, za obične građane, za normalne, zdrave ljude, je ovakva vrućina koja je nesnosna, neprijatna. A za nas koji 4,5-5 sati nepomični ležimo na krevetu, gde je naša krv u sistemu koji se dijalizira preko aparata, gde je aparati za dijalizu koje su sofisticirane mašine kompjuterske, ne mogu optimalne uslove da stvore za rad, i gde sestre koje rade sa tim istim aparatima i sa nama koji smo praktično izvori opasnosti, jer naša krv je u sistemu dijaliznom, znači mi smo tokom cele dijalize, sopstvena krv se dijalizira i prečišćava, nemerljiva je opasnost dodatna da svi mi, i kada krenemo nažalost na dijalizu, jedna od osnovnih bolesti koje nas prati, a to su kardiovaskularne bolesti, koje nam se tokom dijalize i tokom života samo sve više i više komplikuju. Mi smo ovih dana bukvalno plivali u sopstvenom znoju. Rešenja su kao i srednjeg veka. Sestre su morale da se snalaze s nama, da nam mokre gaze stavljaju na čelo, na grudi, da nosimo zaleđene flašice vode, ne bili hladili kako je ruku, kako svoje telo, a čak i linije na dijalizi, koje se, znači, dijaliza se radi preko arteriovaskularnog pristupa na ruci, a da ne govorim o pacijentima koji nisu tu sreću imali da još se uradi vaskularni pristup, pa su na takozvanom jugularnom kateteru na vratu. Ne možete zamisliti kakvi su to problemi i komplikacije, a pre svega izvori moguće dodatne infekcije i zaraze, odnosno naročito kod njih sepsa visi uvek u vazduhu kada imate ovakve nepovoljne uslove.
Prema rečima Miškovića, centralna klima na ovom odeljenju već se kvarila tokom jula, a zahtev da bolnica pronađe alternativno rješenje je rešen, jer je juče na odeljenju postavljeno više manjih klima, dok se centralna ne popravi za 2 do 3 nedelje. Međutim, drugi ne manje važan problem bubrežnih pacijenata jeste vozilo kojim se pacijenti prevoze na hemodijalizu, a koje je u kvaru već 3 nedelje, pa se prevoz vrši vozilom koje nije klimatizovano. U Domu zdravlja smo saznali da je u pitanju veći kvar i da ne znaju kada će biti otklonjen. Vozilo koje je namijenjeno za transport pacijenata na hemodijalizu je nažalost pokvareno i u pitanju je veći kvar zbog toga da nema duži period. Nismo mogućnosti se trenutno kažemo kada će vozilo biti osposobljeno ponovo za vožnju, ali se radi na tome da se vozilo što pre osposobi i nadamo se da će ovako teška situacija za pacijente na hemodijalizi ubrzo biti razrešena. U službi hitne medicinske pomoći ne postoji drugo vozilo osim ovog bez klime za transport veće sve pacijenata i zato se nažalost pacijenti voze u ovo manje malo bez klime. U Subotici trenutno ima 62 pacijenta koji odlaze na hemodijalizu u subotičku bolnicu. Hemodijaliza se obavlja u 2 smene svakog dana, a svaki pacijent provodi oko 4 sata na odeljenju svakog drugog dana. Pisanja pojedinih medija da je u udžbeniku istorije za 6. razred Zavoda za udžbenike objavljeno da su Srbi proterali Albance sa Kosova i Metohije, demantovali su i autor udžbenika, profesor dr. Rade Mihaljčić, kao i izdavač Zavod za udžbenike. Udžbenik je ipak zbog 2 greške povučen i pre nedelju dana odštampan je novi, ispravljeni tiraž. Autor tvrdi da u udžbeniku nema ni jedne naučno sporne činjenice i da je tekst plod višedecenijskog naučnog rada. Da je nešto ipak bilo sporno, potvrđuju u Ministarstvu prosvete. Kažu, na udžbenik odobren 2008. godine, primedbe školske 2013-2014. godine poslala Srpska pravoslavna crkva. 5 primedbi prosledili smo Zavodu za unapređivanje kvaliteta obrazovanja koji odobrava rukopise. Stručna komisija je procenila da su 2 od 5 primedbi osnovane i prosledila ih izdavaču, kažu u ministarstvu. Urednik Zavoda za udžbenike Nebojša Jovanović kaže da su greške ispravljene, ali da je bilo reči o nekim terminološkim zamerkama, kao i da udžbenik ne sadrži sporne teze za koje ih optužuju pojedini mediji. U cilju promocije predstojećeg Dana mladih, koji se obeležava 12. avgusta, grupa volontera Kancelarije za mlade izvela je flash mob plesni performans. Performans je izveden sinoć na centralnom gradskom trgu ispred zgrade pozorišta, nakon čega su aktivisti Kancelarije delili promotivni materijal koji najavljuje program obeležavanja Dana mladih. Ovo meni prvi put da učestvujem u nečem ovako. Mi drago mi je što su ljudi stali, zastali, videli i što su se nam svi pridružili neki da plešu i mislim da će biti dobar dan mladih. Kancelarija za mlade ove godine organizuje Međunarodni dan mladih 12. avgusta tradicionalno u parku Ferenca Rajhla sa početkom 18 časova i sastojeće se iz 2 dela. Dakle, taj prvi deo od 18 do 21 će biti sportski deo i predstavljanje udruženja građana, a od 21 do 00 imat ćemo prilike da slušamo akustični performans iz solo izvođača iz Subotice, Tijene Vladić i Mišketa, frontmena grupe Pionir 10, a onda će nam se nakon njih priključiti Kralj Čačka. A od ponoći do 1 ćemo imati priliku da čujemo jedan DJ set volontera Kancelarije za mlade i s tim ćemo i završiti ujedno i obeležavanje Dana mladih. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova zaplenili su u Subotici 95 mobilnih telefona. U pretresu stana 28-godišnjeg Subotičanina policija je pronašla mobilne telefone čija je tržišna vrednost oko 1,8 miliona dinara. Sumnja se da ih je on nabavljao za dalju prodaju, iako nije imao ovlašćenja za trgovinu. Protiv njega će biti podneta krivična prijava Osnovnom javnom tužilaštvu u Subotici zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nedozvoljena trgovina.
Javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija Subotica pokrenulo je akciju otkrivanja nelegalnih priključaka na javnu kanalizacionu mrežu. Građani koji su priključeni na sistem javne kanalizacione mreže, a za to nisu dobili saglasnost ovog preduzeća i ne plaćaju troškove odvođenja i prečišćavanja otpadnih voda, do 30. septembra imaju priliku da podnesu zahtev za legalizaciju priključka. Zahtev se podnosi na šalteru broj 6 svakog radnog dana od 7 do 15 sati. Građani koji se odazovu ovom pozivu biće uvedeni u evidenciju korisnika po standardnoj ceni priključka utvrđenoj u cenovniku, a koja iznosi 27.021 dinar sa PDV-om. Za navedeni iznos odobrava se otplata u 12 mesečnih rata. Protiv onih koji ne iskoriste mogućnost legalizacije do 30. septembra, a kontrolom koja je u toku se utvrdi da su nelegalno priključeni na javnu kanalizacionu mrežu, biće preduzete zakonom i drugim propisima predviđene mere. Za njih će iznos priključka biti udvostručen i iznosit će 54.042 dinara i morat će da se plati u celosti odjednom. Zbog izgradnje centralnog magistralnog vodovoda i kolektora 2 od danas do 31. avgusta bit će potpuno obustavljen saobraćaj na raskrsnici ulice Matije Gupca i Maksima Gorkog u ovom periodu za sva vozila koja dolaze Zagrebačkom ulicom iz pravca Kelebije prema ulici Maksima Gorkog. Obavezno je na raskrsnici skretanje u desno. Za sva vozila koja dolaze ulicom Ivana Milutinovića iz pravca bolnice, na raskrsnici sa Zagrebačkom ulicom obavezno je skretanje u levo. Zabranjen je saobraćaj za sva motorna vozila osim za vozila javnog preduzeća Subotica Trans u ulici Maksima Gorkog na potezu od raskrsnice sa ulicom Đure Đakovića do raskrsnice sa ulicom Matije Gupca i u Štrosmajerovoj ulici. Za sva motorna vozila, osim za vozila javnog preduzeća Subotica Trans, koja dolaze ulicom Maksima Gorkog iz pravca Palića do raskrsnice sa ulicama Đure Đakovića i trga Lazara Nešića, obavezno je skretanje u levo ili u desno, izuzev kamiona, odnosno teretnih i teških vozila, koji imaju obavezno skretanje u levo, duž Senčanskog puta prema Bajnetskoj ulici. Za sva motorna vozila, osim za vozila javnog preduzeća Subotica Trans, koja dolaze iz ulice Đure Đakovića prema raskrsnici sa ulicom Maksima Gorkog, zabranjuje se skretanje u desno. Za sva motorna vozila koja dolaze iz pravca trga Lazara Nešića i Senčanskog puta prema raskrsnici sa ulicom Maksima Gorkog, zabranjuje se skretanje u levo. Također na uglu između ulice Braće Radića i Kumičićeve ulice zbog preusmeravanja javnog prigradskog saobraćaja biće postavljene zabrane saobraćaja prema ulici Braće Radić s jedne strane i prema ulici Maksima Gorkog s druge strane. Do kraja avgusta autobusi Subotica Transa će saobraćati izmenjenim trasama. Linija 1-1A od autobuskog stajališta Nova opština ide levo prema stajalištu Patrija, odnosno Štrosmajerovoj ulici kroz koju i saobraća do stajališta Livka. Linije 2A, 3, 4, 6, 6A, 8A i 10 saobraćaju Štrosmajerovom ulicom do stajališta Livka. Linija 6C je skraćena do stajališta Livka. Linija 16 kod nove opštine skreće levo i kroz Kumičićevu saobraća do Beogradskog puta. Do uobičajene trase linije 2, 8 i 9 saobraćaju uobičajenim trasama. U navedenom periodu stajališta Pošta 1 i Tehnička škola neće biti u upotrebi. Autobusi na prigradskim linijama koje saobraćaju prema Bajmoku i Tavankutu će saobraćati od međumesne autobuske stanice Subotica Kumičićevom ulicom, odakle će Beogradskim putem voziti do Zagrebačke ulice, odnosno Somborskog puta. Stajalište Livka neće biti u upotrebi za autobuse na prigradskim linijama, a putnici će moći da koriste stajalište Sarvaš. Autobusi na linijama za Žednik, Čantavir, Dušanovo, Đurđin će također od glavne autobuske stanice saobraćati Kumičićevom ulicom do Beogradskog puta, odakle će nastavljati uobičajenim trasama. Polasci na prigradskim linijama koji saobraćaju Bajnatskom ulicom pored Dina Transa i Pionira će saobraćati uobičajenim trasama.
Sutra od 8 do 14 časova bez vode će biti stanovnici ulica Matije Gupca u delu od ulice Marka Oreškovića do Matka Vukovića i na Beogradskom putu od Harambašićeve do Matije Gupca, najavljeno je iz javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Zbog radova na elektroenergetskim objektima, sutra od 8.30 do 9.30 struje neće biti u Nikšićkoj, Prizrenskoj, Samačkoj i Dedinskoj ulici. Od 9 do 13 časova u ulici Ivana Gorana Kovačića u delu Puškinovog trga, stambene zgrade 4 i 5, u delu Mirka Bogovića između Senčanskog puta i Braće Radić, u delu Šenoine, stambena zgrada 24, u delu Pavla Štosa 5 i 7 i Braće Radića 17, od 9 do 14 u Alekse Ivića i Save Kovačevića 33. Od 9 do 12 časova struje neće biti u Čantaviru na početku Senčanske ulice do brojeva 18 i 19, u delu Prvomajske od brojeva 21 i 22 do 41 i 52, u JNA od brojeva 39 i 42 do 61 i 68, u Maršala Tita 34, Engelsova 2 i Jožefa Atile brojevi 9, 12 i 14, a od 9 do 13 u Proleterskoj i Senčanskoj brojevi 28, 51 i 53. U nastavku vesti sporta. Fudbaleri Spartaka igraju sutra utakmicu petog kola Superlige Srbije na gradskom stadionu protiv ekipe Jagodine. Plavi golubovi će ugostiti posljednju plasiranu ekipu prvenstva, koja je u prva četiri kola zabeležila 4 poraza uz gol razliku 1:12. Izabranici Stevana Mojsilovića ulaze u meč sa imperativom pobede, koja bi im mnogo značila za nastavak prvenstva nakon nesrećnog poraza u subotu na gostovanju Partizanu. U međuvremenu, Spartak je postigao dogovor sa Crvenom zvezdom o transferu omladinskog reprezentativca Plavšića u redove vicešampiona države, tako da je omladini vezista svoj posljednji meč za Spartak sa kapitenskom trakom odigrao na terenu u Humskoj, gde je iznudio i 11-terac. Utakmica sa Jagodinom počinje od 17 časova. Apsolutni vladar ženskog fudbala u Srbiji, ekipa Spartaka, od danas pa do nedelje učestvuje na kvalifikacionom turniru Lige šampiona, koji se igra na stadionu Gradski vrt u Osijeku. Pored naših igračica koji su nosioci grupe po rangu UEFA, na turniru učestvuje prvak Hrvatske, ujedno i domaćin ŽFK Osijek, portugalski prvak Benfica i prvak Moldavije ekipa Norod Snimoremije. Pred start kvalifikacija, plavo-bele su se pojačale iskusnim centar halfom iz Bosne i Hercegovine Amelom Fetahović i reprezentativkom Kameruna Gabrielle Ngaskom, koja nije dobila vizu za Hrvatsku, pa će Spartak uz odsustvo povređene Violete Slović biti značajno oslabljen na predstojećem turniru. Prvi meč za branice Borisa Arsića igraju danas od 17 časova protiv portugalske Benfike. Prvu utakmicu igramo protiv prvaka Portugalije Benfike, ekipa koja je, ajde kažem, debitant ove godine, ima sigurno ogroman motiv. Ovi uslovi igre više odgovaraju njima jer jednostavno oni funkcionišu na ovakvim temperaturama. Sigurno nas očekuje jedna teška, tvrda utakmica. Pitanje je kako ćemo mi odigrati to, na kojim kvalitetom ćemo moći da odgovorimo na njihove te neke zahteve. Svakako smo mi na papiru favoriti, ali tu bi to sa nekom zadrškom, ajde kažem, uzeo, zato što nivo forme sada i nivo igranosti ekipe nije na željenom nivou. Što se tiče drugi utakmice protiv prvaka Moldavije, mislim da ćemo tu imati jedan lakši posao. Igrali smo i prošle godine sa prvakom Moldavije i tu su pobedili vrlo ubedljivo. A treća utakmica je prvak Hrvatski Osijek, koja ga dobro poznajemo. Isto ekipa koja u kontinuitetu dugo funkcioniše. Imaju jako dobar napadački trio. Imaju igrača koji Maju Jošća, koja je neverovatan individualac koji u svakom momentu može da reši utakmicu. I to je ekipa koja također pretenduje na prvo mesto, imaju ozbiljne ambicije ove godine kao domaćini. Biće sigurno teško, mi ćemo pokušati da idemo iz utakmice u utakmicu. Daćemo naravno svoj maksimum, ako to bude dovoljno, ići ćemo dalje, ako ne, ostaje neke, ajde kažem,
pouke ćemo izvući iz toga i sigurno će biti ovo iskustvo mnogo bitno biti za ove mlade igrače da se iz takvog takmičenja razvijaju. Evo jedne zanimljivosti prevremenske prognoze. U noći između srede i četvrtka očekuje nas meteorska kiša Perseida, godišnji fenomen za koji astronomi kažu da će ovog puta biti posebno spektakularan. U trenutku kada ovaj svemirski vatromet, koji će biti vidljiv širom sveta, bude dostigao svoj vrhunac, nebo će parati i do 100 zvezda padalica na sat. Srećna okolnost za ljubitelje ovakvih pojava je i ta što će mjesec biti u svojoj novoj, odnosno najtamnijoj fazi, te svojim očajem neće remetiti posmatranje, napominju stručnjaci. Meteorska kiša koja redovno zapljusne nebo između 23. jula i 20. augusta potiče od repa komete Swift-Tuttle koja obiđe krug oko sunčevog sistema za 130 godina, ostavljajući za sobom oblak meteorida. Dok Zemlja kruži oko Sunca, ova zrnca prodiru u atmosferu brzinom od oko 60 km u sekundi i sagorevaju u njoj. Da čujemo sada kakvo nas vreme očekuje 12. avgustovskog dana. Meteorolozi i za sutra najavljuju sunčano i veoma toplo vreme. Duvaće slab severoistočni vetar, pritisak će biti oko normale. Minimalna temperatura 21, a maksimalna do 36 stepeni. Očekuju se nepovoljne biometeorološke prilike za sve hronično obolele i osetljive osobe. Naročito opre se savjetuje srčanim bolesnicima. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu glavobolje, razdražljivosti i poremećaja sna. Termički uslovi znatno iznad prosečnih vrednosti zahtevaju opreznost, pa se preporučuje adekvatno odevanje, boravak u hladovini i adekvatna zaštita od UV zračenja. Za kraj se podsjećamo najvažnijih vesti. Pokrajinski sekretar za privredu, zapošljavanje i ravnopravnost polova Miroslav Vasin posjetio privrednike na Paliću koji su dobili sredstva od sekretarijata. Održana radionica o marketingu i prodaji namenjena malim i srednjim preduzećima. Problem sa klimom na odeljenju hemodijalize privremeno rešen. Sinoć organizovan flash mob kojim je najavljen program obeležavanja Dana mladih. Policija zaplenila 95 mobilnih telefona. Prošetali smo kroz grad i ovog 11. avgusta. Ostanite u City, prijatno večer. We'll be right back.